U Srpskoj je loša epidemiološka situacija i zdravstvene ustanove trpe veliki pritisak. U posljednja 24 časa testirano je 979, a pozitivna na virus korona su 322 lica. Institutu za javno zdravstvo prijavljeno je 28 smrtnih slučajeva. Najmlađa preminula osoba u posljednja 24 časa imala je 49 godina, najstarija 92 godine. U bolničkom sektoru trenutno je 1130 pozitivnih na COVID, od toga u Univerzitetskom kliničkom centru 405. Što se tiče Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, negdje oko polovine hospitalizovanih pacijenata zahtjeva određen vid kiseoničke podrške, što zahtjeva usmjeravanje značajnih kapaciteta za zbrinjavanje ovih pacijenata. Teška i neizvjesna situacija i u ostalim bolnicama Srpske. Moramo reći da je svaki dan borba, jer smo nekog klasičnog rada morali da se naviknemo novim uslovima vezano za trenutnu epidemiju i za veliki broj teških slučajeva. Pogoršana epidemiološka situacija i u domu penzionera Banja Luka. Koliko su u ovoj ustanovi za smještaj starih lica poštovane zaštitne mjere, bit će upoznato i Ministarstvo zdravlja i Republički inspektorat, pojasnio je direktor Instituta za javno zdravstvo. Mi smo imali mnogo teže situacije u drugim domovima za kolektivnog smještaja, bez obzira o kojima se radi. Samim tim nije to alarmantna situacija u ovom trenutku da mi moramo preduzmati neke dodatne strožije mjere. Neophodno je da se ispoštuju mjere koje su trenutno na snazi u smislu izolacije osoba koje su pozitivne, praćenje ostalih korisnika, naravno testiranje onih osoba koji njihov slučaj to zahtijeva, praće se i korisnici, ali i radnici u samom domu penzionera. Prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji neizvjestan je ishod pandemije na našim prostorima. Neke odgovore o virusu daće serološka testiranja, a u Srpskoj je do sada obrađeno više od 800 uzoraka. Možete predvidjeti neka ponašanja radeći ovo istraživanje i vaša intervencija mora biti povezana sa ishodom istraživanja. Broj onih koji su seropozitivni je blizu 40%, što možda ne daje pravu sliku u ovom trenutku. Pravu sliku ćemo imati kada završimo kompletnu analizu. Iz Instituta za javno zdravstvo Srpske pojašnjavaju da bi tokom ove sedmice trebalo da bude razmatrana i korekcija cijene komercijalnog PCR testa.